U opštini Sokolac otvoren je Onogošt zimski park koji će svim ljubiteljima zimskih sportova uljepšati ove hladne januarske dane. Naime, u blizini sportske dvorane otvoreno je klizalište na kojem će svi posjetioci uživati do 22. januara. Direktor kompanije Onogošt Ljiljana Šuka rekla je da je menadžment te firme odlučio da u okviru obilježavanja 25 godina postojanje firme Onogošt obraduju sugrađane nekim novim sadržajem. Naša firma je odlučila da svojim sugrađanima i našoj dječici i njihovim roditeljima napravi nešto novo u našem gradu. Na ovim sportskim terenima gdje se inače održavaju ljetne manifestacije, odlučili smo da napravimo zimski Onogošt park. Želja nam je da naš Sokolac promovišemo kao sportski zimski turistički centar. S tim u vezi napravili smo klizalište koje je prvi put u Sokolcu. Klizalište je dio naših aktivnosti koje se dešavaju vezano za proslavu našeg jubileja i stoga nam je to još draže. Naša će firma i u budućnosti se baviti ovakvim projektima, imat ćemo niz manifestacija i aktivnosti u sljedećoj godini. Sa našim partnerima i našim prijateljima trudit ćemo se da budemo aktivni, progresivni član svih lokalnih zajednica na kojim posluje naša firma. Želim da se zahvalim našim sponzorima i prijateljima koji su uveličali ovu manifestaciju, kao i našim sugrađanima koji su izlažući svoje proizvode i svoje usluge doprinijeli da zimski park Onogošt izgleda ovako veličanstveno. I da iz Sokolca pošljemo jednu drugu sliku i našeg kao zimske idile. Otvaranje Onogošt zimskog parka i klizališta sa radošću su dočekali brojni posjetioci, posebno oni najmlađi, a na otvaranju su svi posjetioci imali priliku da degustiraju tople napitke, ali i da kod svojih vrijednih sugrađana kupe rukotvorine i razne proizvode. Nas tri drugarice iz udruženja i sekcije žena Sokolac došli smo da uveličamo ovo naše slavlje. Otvoreno je to skijalište za djecu i sad mi smo tu da podržimo akciju. Ovo je prvi put. Nogoštić, gospodin Mile, je organizovao u ime svoje firme koje slavi 25 ili 30 godina, mislim da je tako. A mi kao uzorni građani, kao neko ko podržava akciju, uvijek smo tu da se odazovemo. Tako da smo se strpljenjem očekivali da učestvujemo, da predstavimo svoje radove i da naši sugrađani vide čime se mi sve bavimo, šta sve znamo i tako. Da sem ovih naših osnovnih, da kažemo, aktivnosti, zašto smo se školovali, mi stvarno sve dajemo od sebe za očuvanje narodne tradicije, da sačuvamo stare zanate, da predstavimo se tako, a cilj nam je u buduće da bi mogli da mlađe naraštaje malo privučemo sa svojim radovima, zato i pravimo sve i svašta, da njima radoznalost jednostavno pobudimo, pa vjerovatno će i oni nastaviti sa našim putem. Pa došla sam od drugarima iz grada. Pa jeste malo komplikovana kad prvi put staneš, ali kasnije se navikneš i lako je. Da je lijepa baš. Jesi nekad prije klizala? Nisam. Ovo je mi je prvi put. Je teško? Nije. Je bilo padova? Nije do sad. Hoće opet dojci? Hoće. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica zahvalio je kompaniji Onogošt koja, kako je naveo, svake godine svoje sugrađane obraduje nekim novim sadržajem u kojem uživaju građani svih uzrasta. Evo vidite, kao da nismo u Sokolcu, danas naši prijatelji, sugrađani, privrednici, vlasnici Onogošta su priredili jedno veliko iznenađenje za naše najmlađe sugrađane, jedno klizalište koje do sada nikada nije bilo ovdje u Sokolcu. Pripremili su i niz drugih sadržaja i posebno želim da se zahvalim i direktorici Onogošta, gospođi Šuka, koja sigurno je dala značajan doprinos za ovu organizaciju, jer ideje su sigurno odatle i potekle. I ja nemam posebno šta reći nego izraziti najveću zahvalnost. Nije ovo samo što je uradila kompanija Onogošt za Sokolac, kompanija Onogošt je i
suvlasnik još jednog preduzeća u Sokocu, koje je zaposlilo značajan broj radnika, obnovilo kapacitete tvornice kotljanja i ležajeva, jednu napuštenu fabriku, dovelo je u red, tako da se, koja se bavi sada, ima proizvodnju gdje roba ide u izvoz. U posljednjih nekoliko godina su izgradili dva savremena marketa u Sokocu i kompanija Onogošt sa svojim isto poslovnim partnerima, a posebno sa poslovnim partnerom u Invest gradnje, zapošljavaju nekoliko stotina radnika u Sokocu, što je to za nas veoma bitno. Klizalište na Sokocu uz besplatne klizaljke bit će otvoreno svakim radnim danom od 16 do 21 časa do 22. januara.